Jedna od najvažnijih mera da bi dobili krupne plodove i produktivne biljke jeste znati kako prihranjivati paradajz. Biljke paradajza mnogo crpe hranu iz zemljišta i bez obzira na to koliko ono bilo plodno, mogu se istrošiti hranjivi sastojci. Zbog toga prihranjivanje ima veliki značaj za zdravlje i vitalnost biljaka paradajza. A na kraju se povećava i produktivnost, odnosno omogućava obilnija berba. Tajna uspeha leži u tome da znate čime, kada i koliko se prihranjuje paradajz. Još tokom proizvodnje rasada biljke paradajza se mogu prihranjivati. Mi preporučujemo organska đubriva kao što su tečni kompost, glistenjak ili kupovna tečna organska đubriva. Prednost tečnih đubriva je što ih biljke brže i lakše usvajaju. U svaku jamu u koju se sadi paradajz dodajte nekoliko šolja komposta ili četvrt šolje glistenjaka. Kompost i glistenjak su opskrbljeni neophodnim hranjivim sastojcima u uravnoteženom odnosu i zato se preporučuju. Ako nemate kompost ili glistenjak, onda koristite tečno organsko đubrivo za povrće. Kada se posadi paradajz, neko vreme ga ne treba prihranjivati. Mladim biljkama je potrebno neko vreme da se prilagode. Presađivanje može biti veliki šok za biljke, pa bi prerano đubrenje moglo da im nanese više štete nego koristi. Tek nakon 3 do 4 nedelje od sadnje vreme je da se krene ponovo sa prihranom. Ključna stvar je da se biljke paradajza prihranjuju redovno, ali uz pravilno doziranje. Dodavanje previše đubriva odjednom može da bude štetno. Moguća su oštećenja na biljkama ili da se poveća lisna masa, a smanji cvetanje. Pravi put je zalivanje tečnim đubrivom, čajem od komposta ili čajem od glistenjaka i to jednom u 2 nedelje. Ako vam kompost i glistenjak nisu dostupni, opet koristite tečno organsko đubrivo kao alternativu. Nekada možete i da promenite i koristite neko drugo đubrivo. Evo primjera. Uzmite 200 do 250 grama kokošjeg đubriva i prelijte ga sa 10 litara vode. Promešati i ostaviti da odstoji 24 sata. Ovom prihranom obavljati zalivanje u količini 2 do 3 litra po biljci. Utvrđeno je da tokom vegetacije paradajzu treba dodatak kalcijuma, naročito tokom intenzivnog porasta plodova, pa možete koristiti prahod ljuski jaja. Kako se pravi i koristi ljuska jaja, o tome smo već uradili prilog, pa pogledajte. Paradajz voli jod, iako je potreba za jodom kod biljaka veoma mala.
Povremeno prilikom zalivanja možete dodati 3 kapi apotekarskog joda na 10 litara vode. Svaki struk paradajza zalijte sa 1 litar ove vode. Biljke paradajza imaju veliku korist od đubrenja, ali prekasno đubrenje tokom sezone može biti problem. Zato čim biljke paradajza počnu da daju plodove u velikim količinama i ozbiljna berba krene, sa prihranjivanjem paradajza treba prestati. Kasna prihrana u sezoni paradajza može dovesti do toga da biljke prestanu cvetati i da sva hrana ide u lisnu masu, a to svakako ne želimo. Kada se bavi konvencionalnom proizvodnjom, prihranjuje se paradajz veštačkim vodotopivim MPK đubrivima koja sadrže azot, fosfor i kalijum. 15 dana nakon sadnje se prihranjuje sa MPK odnosom 10-40-10. Nakon još 15 dana, odnosno posle cvetanja i formiranja prvih plodova, dodaje se MPK odnosa 20:20:20, a tada se unosi i bor. Kada su plodovi u intenzivnom porastu otprilike posle narednih 15 dana, dodaje se MPK odnosa 20:10:20. Tada je još potreban i dodatak kalcijuma. Čim plodovi krenu da menjaju boju, dodaje se MPK u odnosu 20:10:40. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama. Link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.